أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك أخوه سلكوا هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، والتمسك بظاهر الكتاب والسنة، والحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيدة، ونبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا أو جهميا أو خارجيا أو معتزليا أو مرجئا أو غير ذلك، ومن طوائف كثيرة. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أزهر بفضل الله جل شأنه دانس وصلوات السلام بسم الله وصنيك محمد صلى الله عليه وسلم. قال أزيشني الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين أمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبيك وبرية بويت الله جل شأنه اسمكم وبعزمش idemo i temerati osim kao pravi muslimani. Allah tabarik wa ta'ala, molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznom, što od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Juče smo stali, odnosno završili, sa govorom pisca, kako se Allah dželešanu smiluje, u kojem govori o stvarima koje su propisane da se čine posle namaza, to jest o zikrovima posle namaza. I rekli smo da ono što je spomenuo ovdje pisac, Allah mu se smilovao, da su samo, samo neke od stvari koje su došle u sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da se izgovaraju posle namaza. Posle toga, odnosno ono o čemu će sada govoriti pisac, jeste o potvrđenim sunnetima, koji se klanjaju uz farzove. Znači, bilo da se radilo da se klanjaju prije farzova ili da se klanjaju posle farzova. Naravno, posle nekoliko poglavlja pisac će govoriti o drugim namazima, o drugim dobrovoljnim namazima, kao što je duha namaz, kao što je vitr namaz i tako dalje. Međutim, sada ovdje je spomenuo potvrđene takozvane ar-rawatib, potvrđene sunnete, znači koji se klanjaju uz farzove, znači bilo prije ili posle farza. Znači, vezani su za farz namaz. Pa tako pisac kaže da mu se Allah dželešanu smiluje: "War rawatib al-mu'akkada at-tabi'atu lil-maktubat 'ashr." Kaže, potvrđeni sunneta koji su vezani za farzove, odnosno koji su farzovi, je 10. I ovo je na osnovu hadisa koji je došao u sahihu imama Buhari Muslima, to jeste u dva sahiha, od Ibn Umara radijallahu ta'ala anhu, gdje Abdullah ibn Umar kaže: zapamtio sam od Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam 10 rekiata. Međutim, u drugim predajama, u drugim hadisma je došlo više od ovoga. Pa u nekim došlo 12, u nekima je došlo više od toga. Međutim, ono što u većini knjiga koji su pisane u hanbelijskom mezabu, odnosno mezabu imama Ahmeda, spominje se 10 rekiata. Na osnovu pomenutog hadisa. Mi ćemo ovdje ovo spomenuti i spomenut ćemo još nešto, znači da kažemo dodatno na to što je došlo u drugim hadisima Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa je ovdje pisac ovo pitanje, znači spomenuo kroz hadis, to jeste, znači ovom je pitanje govorio tako što je spomenuo samo ovaj hadis koji sam vam spomenuo, a to je hadis koji je došao u Buhari i Muslimu, od Abdullah ibn Umara radijallahu ta'ala anhu, da Abdullah ibn Umar kaže sljedeće. Šejh Abdurrahman bin Nasir al-Sa'di kaže: "Wa hiya al-madhkuratu fi hadith ibn Umar radijallahu anhuma qal." Kaže, a oni su, to jest ti 10 potvrđenih rekata sunneta, kaže, oni su spomenuti u hadisu ibn Umara radijallahu ta'ala anhu, di Abdullah ibn Umar kaže: "Hafidhtu 'ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam 10 rak'at." Kaže, zapamtio sam od Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam 10 rekata. Kaže, rekatejni qabla dhuhri wa rekatejni ba'daha. Kaže, 2 rekata prije podne namaza i 2 rekata posle podne namaza. 2 rekata prije i 2 rekata posle podne namaza. Znači, ovo 2 rekata prije podne namaza, ovo je došlo pomenutom hadisu.
mada je u velikom broju hadisa, mada je u velikom broju drugih hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao četiri rekata prije podne, četiri rekata prije podne namaza. U nekim hadisima je također došlo podsticanje da čovjek klanja četiri rekata prije i četiri rekata poslije. Kao što je došlo u nekim predajama, da onaj bude klanio četiri rekata prije i četiri rekata poslije, da će ga uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala zabraniti džahennam svoj, da će ga Allah subhanahu wa ta'ala zabraniti džahennam svoj vatr. Međutim, ovdje u hadisu je došlo dva rekata prije i dva rekata poslije, mada je, napominjem, u nekim drugim hadisima došlo četiri rekata prije i dva rekata poslije. I sa ova dva rekata dodatna, to jeste sa četiri rekata prije, znači biva 12 rekata potvrđeni, na što upućuje hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kojem kaže da ko bude klanio 12 rekata potvrđeni sunneta, znači Allah subhanahu wa ta'ala sagrati kuću u džennetu. Međutim, još jednom napominjem, ono što je došlo od u hadisu Buhari i Muslima od Ibn Umara radijallahu ta'ala anhu jeste da Allah poslanik da kaže Abdullah ibn Umar zapamtio sam od poslanika 10 rekata, pa je prvo spomenuo 2 rekata prije podne namaza i 2 rekata poslije podne namaza. Zatim kaže وَرَكَعَتَيْنِ بَعْدَ الْمَغْرِبِ فِي بَيْتِهِ i kaže dva rekata poslije akšama u svojoj kući, to jeste u kući, dakle njom. وَرَكَعَتَيْنِ بَعْدَ الْعِشَا i dva rekata poslije jacije, kaže وَرَكَعَتَيْنِ قَبْلَ الْفَجْرِ i dva rekata prije sabaha, muttafakun alihi, hadisu Bukhari muslim. Od svih ovih rekata, znači najpotvrđeniji su dva rekata sabahski sunneta. Jer je došlo dva sahiha da Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da dva rekata sabahski sunneta da su bolji od dunjaluka i onoga što je na njemu. Pa znači još jednom ponavljamo, ovi 10 rekata su koji dva rekata prije podne, dva rekata poslije podne, zatim dva rekata poslije akšama, dva rekata poslije jacije i dva rekata šta? Prije sabaha. S tim što sam napomenuo i rekao da je u nekim hadisima, da je došlo hadisma, vjerodostojnim hadisma da Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem klanjanje četiri rekata prije podne. I u nekima je, znači, također došlo četiri rekata poslije. A tačnije je došlo da ako bude klanjeno četiri prije i četiri poslije, da će šta? Da će Allah subhanahu wa ta'ala zabraniti džehennemsko vatri. Također je došlo odsaj naklanjanje sunneta prije kindijskog farza. Pa je tako došlo također u hadisku je vjerodostojan da Allah poslanih sallallahu alaihi wa sallam rekao rahim Allahum ra'an salla qabla al-asri arba'an. Allah se smilovao čovjeku koji prije kindije klanja četiri rekiata. Svemu ovome možete dodati, znači da između svakog ezana i kameta imaju dva rekata. Imaju dva rekata, što upućuje. Znači da čak i prije akšama, međutim ovdje kod nas onaj ne postoji vremena za to, međutim i prije akšama, znači ukoliko ima vremena, znači propisano je da se klanja prije farza. Također prije jacije. Znači između svakog ezana i kameta, znači postoji, znači propisano je da čovjek klanja dva rekata. Naravno, ovo je kao što i sami znate na fila i pohvalno je, znači da čovjek kada je u pitanju na fila klanja, znači da iskoristi da klanja što više. Pogotovo sada kada dolazi Ramazan, znači kada čovjek treba da iskoristi što više. Naravno, također ova na fila, ovo što je spomenuto, ovo je potvrđena na fila. Da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao. Međutim, znači ovo ne znači da čovjek kada mu se, tako da kažemo, ukaže prilika ili kada tjedne da klanja na filu, onda nema zapreke da klanja, znači koliko god on hoće. S tim da ne klanja u vremenu koje je pokuđeno. A o pokuđenim vremenima smo govorili. Pa tako, na primjer, ako se čovjeku pokaže da klanja, ukaže prilika da klanja između podne i kindije, da klanja, na primjer, 10 rekata, 20 rekata, 30 rekata, nema zapreke. Znači, čak što više, znači, stvari pohvala. Isto tako, ukaže se čovjeku prilika da klanja između akšama i jacije, znači, nema zapreke da klanja. Poslije jacije, pogotovo, znači, jer tada dolazi, jer je to vrijeme noćnog namaza.
da klanja, znači nema zaprike da klanja. Isto tako, znači kada nastupi duha namaz da klanja, koliko god on hoće, znači može da klanja, nema zaprike, čak šta više, znači to je stvar koja mu je šta? Znači to je stvar koja mu je pohvaljena. To je stvar koja mu je pohvalna. To je stvar koja mu je pohvalna. Međutim, ovo sve što smo spomenuli, znači to su stvari koje su, znači potvrđene, znači koji su došle potvrđene od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ih je činio. Poslije ovoga, pisac je da mu se Allah dželešanu spomenuo propise koji su vezani za sehvi i seđdu. Jel vas nagradio, znači obratite pažnju sada na ove stvari koje ću spomenuti, jer pitanje sehvi i seđde je jedna bitna stvar i koja se često dešava, odnosno da kažemo ljudi često pitaju za nju. A to je da na samom početku, odnosno pisac je ovo poglavlje naslovio babu suđudu sehvi wa tilavati wa šukri. Poglavlje sehvi i seđdi i tilavetu i šukra. Znači seđde radi sehva, to jest radi zaborava, o čemu ćemo jutro razgovoriti, wa tilavati wa šukri, i radi učenja i radi zahvale. A to je, znači, sehvi i seđda je seđda kada čovjek zaboravi. I to je ono o čemu ćemo govoriti. Seđda tilavet jeste kada se određeni ajet iz Kur'ana prouče, da se učini seđda kada se oni prouče ili kada se čuju. I seđda šukra jeste seđda kada se desi neka stvar, znači na koju čovjek zahvaljuje, neka blagodat kada čovjeka zadesi, da učini Allahu tebareke ve teala seđdu, da učini Allahu tebareke ve teala seđdu radi toga. Međutim, kada je u pitanju sehvi i seđda, onda možemo definiti da je sehvi i seđda, da su to dvije seđde koje se čine kako bi nadoknadile nešto propušteno u namazu, kako bi nadoknadile neki propust u namazu koji se desio. Pa tako postoje tri razloga, odnosno tri sebebe za sehvi i seđdu. I ovo dobro zapamti. Postoje tri razloga za sehvi i seđdu. A to je, ako se nešto doda, ili ako se nešto oduzme, ili ako dođe do sumnje u namazu. Znači ove tri stvari su uzrok sehvi i seđde. Znači dodatak, oduzimanje ili sumnja. Dodatak, oduzimanje ili sumnja. Znači ove tri stvari su uzrok sehvi i seđde. Šta znači ako čovjek doda, na primjer? Znači ako čovjek klanja četvorokatni namaz, znači na primjer podne namaz, i desilo se na primjer da je umjesto da posle četvrtog rekata sjedne, znači ustoje i klanja peti rekat. I zaborava. Znači ne namjer. Na primjer desilo se, znači da je klanjao peti rekat. Hoćemo li reći tom čovjeku, hoće li taj čovjek prekinuti namaz zato što je ustao i zato što je na petom rekatu, ili postoji mogućnost radi tog dodatka da ispravi, da kažemo, taj propust. Znači postoji mogućnost da taj propust ispravi. Kako? Na primjer, ako je, da kažemo, ustao na peti rekat, znači nije bio na tešehudu, nego je ustao odmah na peti rekat. Ako se sjeti dok je na petom rekatu, odmah će se vratiti, šta? I sjesti. Odmah će se vratiti i sjesti. Pratite. Znači ako je ustao, znači odmah će se vratiti i sjesti. I prouče normalno tešehud i učinit će sehvi i seđdu. Ako se desilo, na primjer, da je klanio cijeli rekat i da je na tešehudu i da se sjetio, znači opet će isto tako učiniti sehvi i seđdu. Tako da će ta sehvi i seđda, znači šta, nadokne taj propis koji je učinio. Jer vam ovo jasno? Znači ovo je kada je u pitanju dodatak. Na primjer, da čovjek doda ruku. Ili na primjer, da čovjek doda rekat. Ili na primjer, da se desi, da čovjek je zaborava učinio dva rukua. I sjeti se posle toga. Onda će učiniti šta? Znači sehvi seđda će biti nadoknada za taj propis koji je učinio. Međutim, ovaj propis je došao radi čega? Radi toga što je dodao, znači nešto u namazu što nije smio da doda. Naravno, napominjem ovo sve ako je učinio to i zaborava. Međutim, ako je učinio namjerno, znači namaz je neispravan. Znači to je prva stvar.
Druga stvar, ako se desi da čovjek nešto od namaza oduzme, da nešto od namaza oduzme, znači nije dodao, nego se desilo šta, znači da je oduzeo. Pa tako se može desiti da je oduzeo, znači da je, da kažemo, izostavio rukn ili da je izostavio vađub. A to smo prijethodno govorili i zato sam vam spominjao da je bitno, znači, poznavanje šta je u namazu vađub, šta je u namazu rukn. Kada je u pitanju ostavljanje rukna, znači odmah da kažemo, ako se desilo, na primjer, da je čovjek ostavio početni tekbir. Da je čovjek ostavio početni tekbir. Onda u tom slučaju, znači, njegov namaz nikako, znači, nikako nije početo sa namazom. Znači, namaz nikako nije, znači, namaz nikako nije uspostavljen. Tako znači da, znači, tu stvar, sehmi seđda ne može nadoknati zato što namaz nikako nije počet. Međutim, ako je izostavio neki drugi rukn, onda to može nadoknaditi, može nadoknaditi sehvi i seđda. Naprimjer, ostavio rukn kako? Desnost, na primjer, da čovjek klanja, na primjer, akšam. I zaborava se desi da poslije dva rekiata, da poslije drugog rekiata presanami. A osnovno je šta? Još jedan rekiat. U tom slučaju će šta učiniti? Znači, ustaće, znači, klanjat će taj jedan rekiat koji je zaboravio i, znači, učinit će sehvi seđu. Znači, desilo se, na primjer, da trorekiatni namaz, ili da kažemo četvorekiatni namaz, da je desilo se, na primjer, da je zaboravio posle trećeg rekiata da je sio. I, na primjer, na tešehudu sjetio se da je to u stvari tešehud mu posle trećeg rekiata, da nije klanio jedan rekiat. Odmah će u tom trenutku ustati, šta? Na četvrti rekiat, ali će učiniti sehvi i seđu. Ili, na primjer, desilo se da je presalamio. Međutim, odmah da kažemo, nedugo posle salama se sjetio. U tom slučaju će šta? Znači, ustati, klanjati, četiri rekiata učinit će sehvi i seđu. Tako isto, ako se desi da ostavi nešto od vađiba, namaza. Naprimjer, desilo se da je otišao na ruku, da nije izgovorio Subhana Rabbil Azim. Međutim, digo se, sami Allahu liman hamida, već se digo i krenuo i sjetio se da nije izgovorio, znači nešto što je vađiba namaza, a to je zikr Subhana Rabbil Azim. U tom slučaju će učiniti šta? Poslije toga će učiniti sehvi i seđu. I tako svaki od vađiba namaza koje smo spomenuli. Bilo da izostavi Subhana Rabbil Azim, bilo da izgovori govor Subhana Rabbil A'la na seđdi, naprimjer čovjek odje na seđdu, ne kaže Subhana Rabbil A'la i vrati se sa seđde. Znači u tom slučaju će šta? U tom slučaju će učiniti sehvi i seđdu. Međutim, također uslove za ovu sehvi i seđdu, da tu ostavljanje vađiva bude iz zaborava, znači da ne bude namjerno. Dobro. Sljedeća stvar koja se postavlja pitanje, to je, znači, kada se čini sehvi i seđda. Da li se sehvi i seđda čini prije salama ili se čini posle salama? Obratite pažnju na ovu stvar, jer ovu stvar ljudi često pitaju. Znači, na primjer, sada je došla situacija da moram da učinim sehvi, da učinim sehvi i seđdu. I sad sam na etehijatu. Učim salavat, učim dom. Hoću li predat salam? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Pa učiniti sehvi i seđdu. Ili ću kad proučim etahijatu, kad proučim salavat, kada proučim dovu, učiniti sehvi i seđdu, pa onda predati selam. Znači to se zove, znači da li se sehvi i seđda čini prije selama ili se čini posle selama. Znači u vjerodostojnim hadisima poslanika sallallahu alaihi wa sallam je došlo da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam činio sehvi i seđdu prije i da je činio posle, ili da je rekao u određenim momentima da se čini posle. Znači u sunnetu je došlo činjenje sehvi i seđde prije i činjenje sehvi i seđde posle. Islamski učenjaci, ovo želim da obratite pažnju, su složni da je ispravno, kako god čovjek da učini sehvi i seđde, da ispravno postupi. Znači učinio prije ili učinio posle. Je vam ova stvar jasna? Znači islamski učenjaci su složni da čovjek učinio sehvi i seđde prije ili učinio sehvi i seđdu poslije, da je šta? Da je postupio ispravno. Međutim, njihovo razilaženje dolazi oko toga, znači, šta je bolje? Da li je bolje da se čini sehvi i seđda prije ili da se čini sehvi i seđda
poslije. Pa tako jedan broj islamskih učenjaka kažu da se sehvi sežda uvijek čini poslije selama. Jedan broj njih kaže da se sehvi sežda uvijek čini prije, da se čini uvijek prije, šta? Da se uvijek čini prije selama. Dok jedni kažu, prave pojašnjenje, kažu u određenim situacijama se čini prije, u određenim situacijama se čini poslije. Jedan broj njih pravi pojašnjenje pa kaže da određenim situacijama se čini prije, na određenim situacijama da se čini poslije. Ono mišljenje koje je odabrao šejh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi u svom dijelu Menheđu Salikin, jel najbolje zna da je to mišljenje spravnije, a to je da čovjek ima pravo izbora. Znači da čovjek ima pravo da izbora da učini seđdu ili prije ili da učini seđdu poslije. Da učini seđdu prije ili da učini seđdu poslije. I zato će doći u govor šeha da kaže وَلَهُ أَنِسُجُدَ قَبْلَ السَّلَامِ أَوْ بَعْدَهُ. Da čovjek ima pravo, odnosno ima mogućnost da učini seđdu prije ili da učini seđdu poslije. Znači kada god da učini, znači to njegovo činjenje sehvi i seđde, njegovo činjenje sehvi i seđde je ispravno. Još bih ovdje spomenuo, prije nego što završim ovaj govor o sehvi i seđdi, a to je da islamski učenjaci napominju da ona osoba, ne kažemo da ona osoba koja je puno iskušana sa vesvesama i zaboravom, ta osoba koja je puno iskušana sa vesvesama i zaboravom, da ona svoje zaborave ne uzima u obzir. Znači da taj zaborav, znači kao da ga nema. Jer to, znači to je postalo, znači to nije više zaborav, nego sto sada vesvese. Znači jer ima ljudi skoro na svakom namazu, na svakom namazu zaboravlja. Na svakom namazu misli da treba učiniti sehvi i seđdu. Znači ispravno mišljenje, islamski učenjaci ukazuju i kažu da takva osoba, znači da se njegov zaborav smatra kao da ga ne postoji. Jer to u stvari prelazi, to u stvari prelazi na vesvesu. I druga stvar, ako se desi da čovjek, da čovjek posumnja, da čovjek posumnja nakon čega, da čovjek posumnja nakon što je završio ibadet. Nakon što je šta? Nakon što je završio ibadet. Znači sad, prošlo je šta ja znam, vrijeme ti si klanio, prošlo je 15-20 minuta i onda se sjetio, jesi li, znači posumnio, jesi li dodao, jesi li odbio, jesi li dodao neku stvar ili nisi dodao. Znači to se, nakon što se završi sa ibadetom, ne uzima se u obzir. Znači ovdje sam bio spomenuo dvije stvari. Od uzroka sehvi i seđde, a to je, znači, ako doda ili ako oduzme. I treći uzročnik sehvi i seđde jeste ako čovjek posumnja. Znači, treći uzročnik sehvi i seđde jeste da čovjek posumnja da li je klanio, na primjer, 2 ili 3 rekata, ili 3 ili 4 rekata, ili 4-5 rekata, i tako dalje. Znači, kakav je propis te osobe? Znači, ako čovjek posumnja u namaz. Ako se desi da čovjek posumnja u namaz, onda će uzeti obzir ono najmanje. Znači ono u što je ubijeđen. Pa tako, na primjer, ako čovjek klanja i posumnja da li je klanjao 3 ili 4 rekata, uzet će kao da je klanjao šta? 3 rekata. Pa će klanjati, znači još, da kažemo, znači klanjat će još 1 rekat, međutim, poslije toga će učiniti sehvi seđdu. Isto tako, da li je klanio 1 ili 2 rekata, uzet će da je klanio koliko? Da je klanio 1 rekat, znači uzet će po onome što je manje. I to je ono što će doći u govoru šeha. Mada jedan broj islamskih učenjaka kažu da će uzeti po onome što preovladava kod njega od mišljenja. Da će uzeti po onome što preovladava kod njega od mišljenja. Mada Allah najbolje zna, znači da ispravnije jeste da će čovjek uzeti ono manje. Da će čovjek uzeti obzir ono manje. I zato još jednom ovdje ponavljam i kažem, znači da su 3 uzročnika sehvi i seđde, a to je ako čovjek doda nešto u namazu, ili ako oduzme nešto da u namazu, ili ako posumnja u broj rekata koji je klanjao. Ovdje šejh kaže, i ovdje ću spomenuti govor šeha, a kaže, jer babo suđudu sehvi, od tilavati o šukri, poglavlju sehvi i seđdu i tilavati u šukru, kaže vahu mušru'u idha, kaže sehvi seđda je propisana kada, pa onda će spomenu ako čovjek dodao namazu, kaže idha zada l'insanu fi salatin ruku'an au suđudan au qiyaman au qu'udan sehva, kaže ako čovjek doda u svoj namazu, znači ruku ili seđdu ili qiyam ili sjedenje i zaborav. I to smo pojasni, znači ako čovjek doda, znači propisano mi je da da učini sehvi seđdu. Kaže au naqasa shay'an min al-madhkurati, ili ako čovjek izostavi nešto od pomenutih, znači rukua, od seđde i tako dalje, ako izostavi nešto od pomenutih stvari, eta bihi wa sajada li sahv,
Znači doći sa tim stvarima. Znači ne može samo da učini sehvi seđu, a bez da je došao sa tim stvarima koji izostavio, nego mora da dođe sa njima i da učini sehvi seđu. Kaže, au tarake wajiban min wajibati sehvan. Min wajibati sehvan. Ili ostavi wajib od wajiba namaza sehva. Znači to smo također, znači rekla, ako čovjek ostavi wajib od wajiba namaza, znači da tada će učiniti sehvi seđu. To je drugi uzročnik. I treća stvar, kaže, au šakke fi zijadetin au nuksanin. Ili ako čovjek posumnja u, znači posumnja je li dodo ili je oduzo. Znači ako čovjek posumnja je dodo ili oduzo. Znači posumnja da li je klanio dva ili je klanio šta? Tri rekata. Znači to kao što sam rekao, znači to su tri uzročnika, znači to su tri uzročnika, sehvi sađne. I onda je ovdje pisac, tamo sada Dršanu Smunu je spomenuo hadise, znači spomenuo predaje iz koji se vidi kada je poslanik sallallahu alaihi wasallam, znači kako je došlo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam, odnosno kada je učinio sehvi seđde. Kaže, وَقَدَ ثَبَتَ أَنَّهُ سَلَّ اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمْ قَامَ مِنَ التَّشَهُدِ الْأَوَّلِ فَسَجَدْ. Kaže, došlo je, i ovo je došlo hadisu Buhari muslima, da je poslanik, kaže, došlo je potvrđeno od poslanika sallallahu alaihi wasallam, da je poslanik ustao sa prvog tešehuda fesajada, pa je učinio seđdu, to jeste sehvi seđdu. Šta znači da je ustao sa prvog tešehuda? To jeste da je klanio, znači da je zaboravio da sjedne na prvom tešehudu posle drugog rekata, nego da je ustao. I onda je posle to, znači, taj prvi tešehud koji nije sjedio, znači, to je nadoknadio sehvi seđdu. Znači, to je od stvari koje se desilo u sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Znači, šta se desilo? Znači, desilo se da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam ustao, odnosno da nije sjeo na prvom tešehudu. Znači, hadis je došao u Buhari muslimu, pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam učinio sehvi seđdu. Zatim, kaže druga, zatim drugo, kaže, وَسَلَّمَ مِنْ رَكَعَتَيْنِ مِنَ الظُّهْرِ أَبِ الْعَصْرِ ثُمَّ ذَكَّرُوهُ فَتَمَّمَ وَسَجَدَ لِسَّهْوِ. I kaže, presalamio je posle dva rekata u podne ili kindi. Znači ovdje zato što je došlo u razilaženju u rivajetima, da li je bilo na podne namazu ili na kindi namazu. Zatim su ga podsjetili na to. Znači rekli smo Allahu poslaniće, jer se to namaz smanjio. Pa je kaže, upotpunio i učinio sehvi seđdu. Znači šta se je desilo na podne i kindi su bili, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon dva rekata preselamio, pa smo rekli Allahu poslaniće da se to namaz smanjio. Pa je poslanik ustao i došao nadoknadio. Znači ustao i došao sa dva rekata. Znači jer smo rekli da čovjek kada izostavi rukn, znači ovdje poslanik šta? Izostavio. Znači ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem izostavio. Kao što je prethodno u stvari bio izostavio. Znači tešao. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ustao, klanjao, znači dva rekata i učinio sehvi seđdu. Znači ove dvije situacije su šta? Znači primjer čega? Znači primjer izostavljanja. Znači primjer su izostavljanja. A to je da izostavio prvi tešehud i da izostavio dva rekata. Jel vam ovo jasno? Treća stvar jeste da kaže وَصَلَّ الظُّهْرَ خَمْسًا. Kaže jedne prilike je klanio podne namaz pet rekata. Jedne prilike je klanio podne namaz pet rekata. فَقِيلَ لَهُ pa mu je rečeno أَزِيدَتِ الصَّلَةِ jer se to namaz povećao. فَقَالَ وَمَا ذَاكَ pa je rekao poslanik sallallahu alaihi sallam a zašto to? To jeste zašto mi kažete jer se namaz povećao? Kaže قَالُ صَلَّيْتَ خَمْسَ kaže Allahu poslaniće klanio si pet rekata. فَسَجَدَ سَجْدَتَيْنِ بَعْدَمَا سَلَّمْ pa kaže učinio dvije seđde nakon što je presalamio. Znači ovo je primjer čega? Primjer dodatka. Znači prva dva slučaja su bili primjera da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem izostavio. Ovo je bio slučaj kada je dodao. Dodao je šta? Dodao je cijeli rekat. Pa smo rekli, napomenuli ga na to, pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to nadoknadio, odnosno taj propust namazu tako što je učinio sehvi seđdu. Jel vam ovo jasno? Znači ovo su primjeri sunnata kada je poslanik izostavio i kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dodao. I onda je poslije toga pisao da mu se Allah dželešanu smilio spomenu treći uzročnik, znači koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenu, a to je ako čovjek posumnja. I ovaj hadis koji je spomenuo je hadis koji je došao u sahihu imama Muslima, također ga zabilježio imam Ahmed u svom musnedu. A kaže, وقال, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, اذا شك احدكم في صلاته فلم يدري كم صلى ثلاثا ام اربعا. Kaže, ako neko od vas posumnja u svom namazu, pa ne zna koliko je klanjao, je li klanjao tri ili je klanjao četiri rekata.
kaže fel yatrah ash-shak, neka odbaci sumnju, neka odbaci sumnju, wal yabni ala mastayqana, wal yabni ala mastayqana, i kaže neka gradi, to jest neka gradi svoje mišljenje ala mastayqana, na ono u što je ubeđen, to jest neka uzme po ubeđenju. Ubeđenje je šta? Ubeđenje manje. Znači šta je ubeđenje? Ubeđenje manje. Znači ako posumnjaš da se klanju dva ili tri, znači ubeđen si da se klanju dva, a sumnjaš tri. Ako sumnjaš da se klanju tri ili četiri, ubeđen si da se klanju šta? Tri, znači to ti je ubeđenje, a sumnjaš u četvrti. Wal yabni ala mastayqana, neka gradi, odnosno neka postupa, neka uzme po ono što je ubeđen. Kaže thumma yasjudu sajdatayn qabla an yusallim. A kaže neka zatim neka učini dvije sećde prije nego što preda, prije nego što preda selam, prije nego što preda selam, to jest kada prouče tahijatu salavat i dovu, neka učini dvije sećde i posle te dvije sećde neka preda selam. Znači ovdje je došao tekst da u slučaju kada se posumnja da šta, da u tom slučaju prije salama da čovjek preda selam. Mada je, znači, kao što sam rekao, znači ono što je dobro u šejih jeste, znači da čovjek ima izbora da učini prije ili da učini poslije, međutim nema sumnje da je bolje, znači u ovom slučaju postupiti onako kako je došlo u sunnetu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, fa in kana salla khamsan, kaže, ako se je desilo da je klanio pet, šefa'na lahu salatahu, in kana salla tamaman, kanata targhiman lish-shaytani. Pa ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje kako se kaže pojašnjenje. Kaže ako se desilo da je klanio pet rekata od četiri rekata, znači to da kažemo znači nećemo nauditi. Znači to, znači te dvije sećde, znači te dvije sećde bukvalan prevod bi bio možda te sehmi sećde ćemo se zauzimati za ovo što je klanjo, znači za ono što je klanjo više. Ako je klanjo kako jest, ako je klanjo četiri rekata, znači te dvije sehmi sećde, one će nauditi šejtanu. Znači bit će, da kažemo, provokacija šejtanu zato što šta? Zato što šejtan ne voli, zato što šejtan ne voli sećdu. Kaže Ravahu Ahmed wa Muslim, ovaj hadis prenosi Ahmed i Muslim. I onda je šejh ovo završio i kaže walahu an yasjuda qabla as-salami aw ba'dahu, i kaže on ima, znači njemu je, odnosno čovjek ima izbora da učini sejdu, to jest dvije sejde, sehmi sejdu prije salama ili poslije salama. Je također od ispravno mišljenje ono što je odabrao šejh jeste da poslije sehmi sejde nema tešehuda, znači nema posebni tešehud za sehmi sejdu. Znači, ako se desi da čovjek učini prije salama, znači čovjek će proučiti tahijatu, salavat i dovu, i onda će šta? Učiniti dvije sehvi i seđne, i poslije te sehvi i seđne će šta? Predati salam. Međutim, ako se desi da učini poslije, znači da prouči tahijatu, salavat i dovu, da učini, kako se kaže, da učini, da preda salam, poslije toga će šta? Učiniti dvije sehvi i seđne, poslije koje će odmah presalamiti. Znači, neće ponovo dolaziti s etajatom, salavatom i dovom, kao što to kažu neki islamski pravnici, međutim, ovo mišljenje ispravnije, a Allah najbolje zna i ovo što je vezano, ovo je bilo što je vezano za sehvi sečno. Wa sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sallam, wa sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa sallam, wa sallam, wa sallam. Ni ana salafi ala kitab wa sunna wa ala manhaj salam.